Višenamjenska prostorija koju će brčanski gimnazijalci koristiti za van nastavne aktivnosti danas je zvanično predata na upotrebu učenicima. Iza njenog uređenja stoji rukovodstvo škole, vlada, vijeće roditelja i učenika, nevladine organizacije poput Pronija i OSCA, lokalni preduzetnici, a dio sredstava obezbijeđeni i putem javnog poziva PH Internationala. Direktor gimnazije Vaso Pelagić Brčko Amela Helać kaže da su dugo razmišljali šta je to učenicima ove škole najpotrebnije i na kraju došli na ideju da opreme kutak za mlade u kojem će se osjećati ugodno kao kod svoje kuće. Kad smo htjeli da pišemo projekat, razmišljali šta bismo mogli, šta bi to moglo da ponuka djecu. I onda smo polako, malo pomalo nadošli na ovu ideju. Ovo je znači učionica u kojoj će djeca moći provesti svoje slobodne aktivnosti, moći će držati nastavu. Djeca imaju kompjutere na koje mogu uvijek da uđu, znači spojeni smo sa internetom, uvijek mogu da vide, da apliciraju za neke projekte, mogu da vide što se tiče studiranja i univerziteta, kad dođu djeca u 6 sati, ujutro 7 počinje nastava, da mogu da dođu, da sjednu ovdje, da bude malo drugačije nego što je ona kruta nastava i kruta učionica. Ova inicijativa dio je projekta pod nazivom Program socijalizacije s pravom i prevencija maloljetničke delikvencije, koji finansira vlada Sjedinjenih Američkih Država putem odjeljenja za borbu protiv međunarodne trgovine narkoticima, a koji sprovodi PH International u saradnji sa vladinim odjeljenjem za obrazovanje i policijom Brčko distrikta. Glavni cilj projekta je saradnja, odnosno partnerstvo policije i škola. Mi smo u sklopu tog projekta unutar škole održali 7 modula sa učenicima na časovima odjeljenske zajednice. Istovremeno je održano predavanje, policija održala predavanje vijeću roditelja. Današnjem otvaranju prisustvovao i gradonačelnik Brčko distrikta Zijad Nišić, šef kabineta gradonačelnika Nedim Hamzabegović, predstavnici nevladinih organizacija, policije Brčko distrikta i šef pododjeljenja za srednje obrazovanje Srđan Kisić. Jedan dokaz da škole, ali i druge organizacije, organizacije civilnog društva, apsolutno nemaju potrebu da se isključivo oslanjaju na budžet Brčko distrikta, nego i da samostalno apliciraju kod različitih donatora, odnosno da pišu projekte kako bi realizovali svoje ideje. Ovo je jedna divna aktivnost koja je namijenjena prvenstveno učenicima, ali itekako i njihovim roditeljima, ali i nastavnom osoblju i osoblju škole. Ovo se pokazalo kao dobro rješenje za učenike koji putuju iz drugih opština, koji javnim prevozom dolaze puno prije početka časova. Riječ je zapravo o multimedijskoj prostoriji edukativno-zabavnog karaktera, koja će značiti i učenicima koji su putnici, jer će ovdje moći boraviti za vrijeme slobodnog sata, prije ili nakon nastave i možda održavati, kao što će i učenici zapravo moći održavati neke svoje prezentacije, također je namijenjeno za prezentacije fakulteta. Učenici ove škole dugo su čekali jednu ovakvu multifunkcionalnu prostoriju i dočekali. Na njihovo i zadovoljstvo roditelja i zaposlenih u ovoj srednjoškolskoj ustanovi.